Dobar dan svima. Danas ćemo se baviti pitanjima šta je to životna sredina, koje su to prirodne vrednosti, zagađivanje životne sredine, koje su to zagađujuće materije, šta je to kapacitet životne sredine, kakav je kvalitet vazduha u Boru i okolini i koji je to ekološki akcioni plan. Prvo pitanje, šta je to životna sredina? Životna sredina obuhvata skup prirodnih i stvorenih vrednosti čiji kompleksni međusobni odnosi čine okruženje, odnosno prostor i uslovi života. Kada smo to naučili, hajde da se podsjetimo koje su to prirodne vrednosti. Prirodne vrednosti obuhvataju prirodna bogatstva koja čine vazduh, voda, zemljište, šume, geološki resursi, biljni i životinjski svet. Kada smo se već podsjetili onoga što smo naučili, hajde da pređemo na pojam zagađivanje životne sredine. Zagađivanje životne sredine jeste unošenje zagađujućih materija ili energije u životnu sredinu izazvano ljudskom delatnošću ili prirodnim procesima koje ima štetne posljedice na kvalitet životne sredine. U redu, sada ćemo naučiti šta su to zagađivači i koje su to zagađujuće materije. Zagađivač je pravno ili fizičko lice koje svojom aktivnošću ili neaktivnošću zagađuje životnu sredinu. Zagađujuće materije su materije čije ispuštanje u životnu sredinu utiču na njen prirodni sastav, osobine i integritet. Vazduh i kvalitet vazduha u Boru. Vazduh je mehanička smeša gasova koji obavija planetu. Hemijski sastav vazduha, azot 78%, kiseonik 21%, argon 0,93%, ugljen dioksid 0,034% i u vrlo malim količinama kriptona, ksenona, helijuma, neona i drugih. U promenljivim količinama može biti vodene pare, ugljen dioksida, radona i drugo. Do zagađenja vazduha dolazi prilikom sagorevanja fosilnih goriva, ispuštanjem otpadnih gasova iz industrijskih procesa, saobraćaja, poljoprivrede, rudarstva i drugih delatnosti. Supstance koje zagađuju vazduh su one koje se u čistom vazduhu ne nalaze. U zagađujuće supstance svrstavaju se i sva hemijska jedinjenja koja prirodno postoje u vazduhu, ako je njihova koncentracija veća od one koja odgovara nezagađenom vazduhu. Veoma je malo hemijskih jedinjenja koje nisu zagađivači. Zagađenje vazduha može biti lokalno, grad, regionalno i globalno, oštećenje ozonskog omotača, promjena klime. U Boru je zagađenje vazduha na lokalnom nivou. Kvalitet vazduha u Boru je ozbiljno ugrožen rudarstvom i metalurgijom od samog početka eksploatacije rude. Preduzete višedecenijske aktivnosti nisu dale željene efekte. Posljednji projekti rekonstrukcije topionice i izgradnje nove fabrike sumporne kiseline nisu ispunili osnovni cilj o dovođenju koncentracija sumpor dioksida i prašine u dozvoljene granice. Metalurgija je i dalje veliki zagađivač vazduha. Rudarstvo sa odlagalištima raskrivike i flotacijskim jalovištima izvori emisije prašine koje zagađuje grad i okolne naselja. Emisija je ispuštanje i isticanje materija u gasovitom, tečnom i čvrstom agregatnom stanju ili emisija energije iz izvora zagađivanja u životnu sredinu. Granična vrednosti emisije maksimalno dozvoljena vrednost koncentracije zagađujućih materija u otpadnim gasovima i stacionarnih i projektnih izvora zagađenja koje može biti ispušteno u vazduh. Topljenje rude bakra dovelo je do visokih koncentracija sumpor dioksida u vazduhu koje su uništile biljni svet u krugu od nekoliko kilometara i uzrokovale oštećenje zemljišta i potpomogle eroziju i direktno uticale na smanjenje plodnosti zemljišta. Izgradnja novih metalurških kapaciteta sa višim dimnjacima proširila je i radijus oštećenja zemljišta. Izlivanje flotacijske jalovine u korito Borske reke uništilo je najplodnije zemljište u njenom priobalju u dolini Velikog Timoka. U Boru funkcionišu dva sistema monitoringa kvaliteta vazduha, nacionalni i lokalni. U nacionalnom sistemu monitoringa instalirane su automatske stanice koje mere pojedine zagađujuće materije u realnom vremenu. I to veliki krivelj, sumpor dioksid, brezonik, sumpor dioksid, gradski park sumpor dioksid, PM10 i PM2,5, institut sumpor dioksid, azot dioksid, ugljen monoksid, slatina sumpor dioksid. Lokalni ekološki akcioni plan.
Lokalna zajednica u Boru bila je jedna od prvih u Srbiji koja je sačinila lokalni ekološki akcioni plan za rešavanje zagađenja na lokalitetu. Ciljevi za zaštitu vazduha su: poboljšanje kvaliteta vazduha smanjenjem emisije sumpor dioksida i arsena iz metalurških postrojenja. Poboljšanje kvaliteta vazduha smanjenjem emisije prašine iz rudarstva. Poboljšanje kvaliteta vazduha smanjenjem emisije iz energetskih objekata. Realizacija projekta toplane za poboljšavanje energetske efikasnosti grejanja. Smanjenje emisija korišćenjem obnovljivih izvora energije. Smanjivanje ili sprečavanje suspenzije suspendovanih čestica, izmeštanje izvora emisije prašine izvan naseljenih oblasti, sprovođenje programa kontrole kvaliteta vazduha. Hvala na pažnji i doviđenja.